Petaci iz 5 niških osnovnih škola imali su priliku da se ove godine okušaju u juniorskoj NBA ligi, koju je po prvi put uz učešće beogradskih, novosadskih i niških đaka organizovao Košarkaški savez Srbije u saradnji sa NBA Evropom. Koordinator niške divizije Nebojša Stojanović kaže da se liga u Nišu primila i da je prevazišla očekivanja. Ja lično sam prezadovoljan, kažem da su i deca i roditelji zadovoljni. Mi smo odigrali ukupno 10 kola, svako sa svakim je igrao, 5 ekipa, po 2 utakmice, ovo je zadnja utakmica 10. kola. Nakon toga prve 2 ekipe, najbolje u našoj diviziji, idu u play-off, eventualno treća ako bude među najboljima u konferenciji i otići će iz Niša. Play-off će se igrati 10. maja u Beogradu u sali Žarkovo, a nakon toga, ako Bog da, ako uđemo u Final Four, imaćemo predstavnika i u Final Four. Svaka škola učesnica predstavljala je jednu ekipu, a učinak na terenu lansirao je Atlanta Hawkse i Washington Wizardse, odnosno osnovne škole Ratko Vukićević i Stefan Nemanja, u dalje takmičenje. Te dve ekipe su bile najbolje po skoru do sada, a pogodilo se tako da zadnja utakmica bude između njih. Bukvalno ova utakmica će odlučiti ko će biti prvi, a ko drugi u grupi. Troškove organizacije lige snosi Košarkaški savez Srbije, a znatna pomoć stigla je i od grada Niša preko Sekretarijata za omladinu i sport i Sportskog saveza Niša, koji je postao nezaobilazna karika u lancu organizacije ovakvih i sličnih dešavanja. Sportski savez je tu prisutan, kao i u mnogim programima gde se radi promocija baš ovog uzrasta dece, odnosno osnovnih škola od 1. do 4., 5. razreda. Prisutni smo tu, radimo i dalje. Ovo je jedna priča koja će se posle ove utakmice nastaviti u Beogradu, tako da ćemo i mi iz Niša imati 2 ekipe koje će predstavljati Niš. Sportski savez Niša je organizovao prevoz. Na samom početku turnira sve osnovne škole koje učestvuju u ovom programu su bile u Beogradu, gde su deca dobile vredne poklone, odnosno opremu za ovo takmičenje. Grad Niš je prepoznao, kao i u majskom turniru i u Stopu svi na sport, značaj ovog programa i odobrio je sredstva da se program realizuje. Takmičenje se nastavlja u Beogradu, a nama ostaje da zdušno navijamo za Hawkse ili Wizardse, jer osnovni cilj juniorske NBA lige već je ostvaren. Druženje i zabava su tu, kao i razvijanje sportskog duha i pozitivan stav prema sportu.